javna konkursa za učešće fizičkih lica, domaćinstva za sufinansiranje mere energetskih sanacija porodičnih kuća i stanova, koje se odnose na određenje tehničkog montaža, spremno tehničkih instalacija i ugradnje strojeva za smanjenje zagađenja, proizvodnje vazduha za javne potrebe i usluga na teritoriji grada Pirota, proizvodnje komisije za realizaciju projekta. U iznosu od 2 milijarde 625 miliona 699.000 dinara, odnosno imamo povećanje budžeta u procentu od 2,83%. Ovaj rebalans radimo u nešto manjem obimu nego uobičajeno, razlog za donošenje istog jesu svakako prioritetni zahtevi korisnika, pre svega neophodna su dodatna sredstva za završetak nekih već započetih infrastrukturnih radova, gde imamo potpisane ugovore, a takođe neophodno su i dodatna sredstva za funkcionisanje otvorenog bazena u Pirotu, čiji se rad očekuje sredinom leta. Prostora svakako na prihodnoj strani imamo kod poreza na lare. Ostala povećanja vezano su za donacije, tipa socijalno stanovanje i aktivne inkluzije u Pirotu, donacija kancelarije ujedinjenih nacija i za projekat reforma poreza na imovinu,